U ovoj lekciji biće prikazano otvaranje novog naloga u okviru Moodle sistema. Unesite adresu e-učionica.našaškola.rs kako biste pristupili LMS platformi Akademije Filipović. U desnom uglu pojavit će se dugme za prijavu. Ukoliko nemate nalog, kliknut ćete na dugme Kreiraj novi nalog. U zavisnosti od podešavanja Moodle sistema, moguće je drugačija registracija na sistem. U ovom sistemu je omogućena samostalna registracija. Potrebno je da unesete korisničko ime, zatim lozinku, adresu vaše elektronske pošte, zbog sigurnosti, odnosno da biste bili sigurni da niste napravili grešku, neophodno je istu email adresu da unesete dva puta. Zatim je potrebno da unesete vaše ime, prezime. Polja koje imaju crvenu zvezdicu su obavezna polja i njih morate uneti kako biste kreirali nalog. Polja bez zvezdice su opciona i ne morate ih uneti. Klikom na dugme Kreiraj novi korisnički nalog. Završili ste deo registracije. Od sistema dobijate poruku da je na vašu email adresu poslati parametri za pristup sistemu. Vratit ću se na email adresu. Tu vidim da sam od administratora Moodle sistema, odnosno platforme za upravljanje učenjem, dobio mail za potvrdu registracije, gde je potrebno da kliknem na link iz maila i klikom na taj link završena je registracija na Moodle sistem.